Našice nastavljaju obilježavati Dan grada više na bogatim programom. Na red je došao projekt o kojem se pričalo dugi niz godina, no tek je sada realiziran. Riječ je o mrežnoj stranici našičkog kraja, jednostavno nazvanoj Našički spomenar. Ove godine smo je nekako uobličili na taj način da su učitelji samostalno birali teme vezane uz naš kraj, područja koja ih zanimaju, bilo je to, ne znam, povijest ili etnologija ili suvremeno doba, glazba i slično, i obradili su te teme na način na koji su željeli, dakle samostalno su birali alat u kojem će se izraziti i samostalno su zapravo sa svojim učenicima istraživali temu. Upravo je uključivanje učenika bilo vrlo bitno i ključno za ovaj projekt. Zapravo je ovo više njihov projekt, jer je bio cilj da ih nekako potaknemo na istraživanje lokalne zavičajne baštine, zavičajne kulture, i da zapravo kroz cijeli taj proces nauče koliko je važno držati se i autorskih prava i, znači, istraživati utemeljene informacije koje ćemo onda ponuditi dalje našim sugrađanima. I evo, mi bismo jako voljeli da ta stranica zaživi kao nekakav suvremeni vodič kroz naše Našice, da ima i nekakav turistički karakter, da tako kažem. Urednički tim čine 4 djelatnice škole. Urednički tim čine Jasmina Vidaković, učiteljica razredne nastave, Sandra Hvizdak, učiteljica povijesti, dakle moja malenkost, i Ivana Ostrički, školska knjižničarka. Moram naglasiti da smo sve 4 savjetnice, što nam je zaista drago, jer eto, urednički tim je tim koji je pokazao da zna, može i želi okupiti zapravo i naše učitelje u školi, učenike, a isto tako i naše građane. Nadam se da će se ta priča razvijeti upravo zbog toga da šira javnost dobije uvid koliko mi s učenicima njegujemo baštinu svog zaleđa i koliko toga radimo unutar samog razreda u sklopu nastave. Jer dosta toga ljudi ne znaju da mi radimo. Evo, ovo je jedan pokazatelj koliko mi u stvari njegujemo samu baštinu svoga zaleđa. Kao i svaka druga mrežna stranica, i ova je živ organizam, a iz škole pozivaju sve zainteresirane sugrađane, bilo da je riječ o pojedincima ili udrugama, da im se priključe i pomognu puniti stranicu.